Razlog za osjetno pojeftinjenje naftnih derivata je pad cijene sirove nafte na svjetskoj berzi, ali i porast nivoa Dunava koji će omogućiti da gorivo ponovo stiže tankerima, što je mnogo jeftiniji način transporta od cisterni i vozova. Ekonomista Ljubomir Mađar smatra da bi drastičan pad cijene goriva mogao da se odrazi na pojeftinjenje velikog broja proizvoda. Ovo je sjajna vest za celu privredu i sve nas. Cena goriva utiče i na cene svih ostalih namirnica koje se transportuju. Kada je gorivo poskupljivalo, u prethodnom periodu i ostale cene su skakale. Zbog toga se sada sa punim pravom očekuje da pojeftini najpre transport, a potom i namirnice u prodavnicama. Nije realno očekivati da pad cena namirnica bude ekvivalentan padu cena goriva, jer je to samo jedan činilac koji formira cenu, poručio je Mađar. Iz Udruženja naftnih kompanija Srbije kažu da cena goriva već nedeljama pada i da će se taj trend najverovatnije nastaviti u narednom periodu. Benzin je od 5. novembra do danas pojeftinio čak 8 dinara po litru, sa 159 na 151 dinar, dok je cena dizela u istom periodu smanjena za 5 dinara, sa 171 na 166 dinara. Oni kažu da će se ovakav trend nastaviti i do nove godine. I benzin i dizel pojeftinit će za dodatnih 3 do 4 dinara po litru. To znači da će, ukoliko se situacija na tržištu drastično ne pogorša, benzin za novu godinu biti jeftiniji čak 12 dinara po litru nego početkom novembra, a dizel 9 dinara. Evo i razloga za drastično smanjenje cena benzina i dizela. Gotovo sva nafta u Srbiji se uvozi i stoga mi direktno zavisimo od cene barela na svetskoj berzi. Kada je ta cena rasla i mi smo morali da podižemo cene na pumpama, a sada kada pada i mi spuštamo cenu. Predsjednik kompanije Nafta AD Nebojša Tanacković objasnio je da je pad cene nafte rezultat stabilizacije na svetskom tržištu i neuspelih sankcija Iranu. Ovo što se sada događa primjer je koliko je teško prognozirati bilo koje kretanje na tržištu nafte. Početkom mjeseca su svi pretpostavili da će zbog najavljenih sankcija Iranu cena nafte znatno skočiti, a desilo se totalno suprotno i ona je osjetno pala. Ovako niska cena barela sirove nafte rezultat je stabilnosti na svjetskom tržištu i to bi moglo da potraje. Uz to nema ni nekih velikih političkih turbulencija. Sve to ide na ruku i ljudima u Srbiji, jer su cene benzina i dizela na pumpama sve niže. Taj trend bi trebalo da se nastavi, pogotovo ako imamo u vidu da će transport ponovo moći da ide preko Dunava, što je najjeftinija solucija, tvrdi Atanacković. Iz Udruženja naftnih kompanija Srbije poručuju da su, pored pojeftinjenja benzina i dizela, u posljednje 3 sedmice došlo i do pada cena tečnog naftnog gasa. Početkom mjeseca gas je koštao 85,9 dinara po litru, a sada je cena 83,4 dinara, što je za 2,4 dinara manje. To je značajno pojeftinjenje, pogotovo ako se ima u vidu da su marže na gasu minimalne i da tu imaju veoma malu zaradu.